Razvojna agencija Vojvodine je sprovela novi konkurs kao novu podsticajnu meru kojom će u ovoj godini kao i narednih godina nastaviti sa 50 miliona dinara nabavku opreme za 14 zadruga u Vojvodini, izjavio je premijer pokrajinske vlade Igor Mirović i istakao. Zadrugari su uložili svoja sredstva, tako da će ukupna vrednost nabavke savremenih mašina i savremene opreme biti nešto oko 150 miliona dinara. Razvojna agencija je opravdala svoju ulogu od formiranja 2016. godine do danas u tri segmenta, kroz podsticaje za nova zapošljavanja, kroz podsticaje za nabavku mašina i opreme, pre svega u malim i srednjim kompanijama u Vojvodini, kroz ovu novu meru koju je uvela, značajno je poboljšala poslovni ambijent, omogućila da domaće i strane kompanije zaposle nove ljude, posebno u manje razvijenim sredinama, vodila se načelima transparentnosti, profesionalizma, načelima jasnih kriterijuma prilikom dodele sredstava i to je nešto sa čime možemo biti zadovoljni. Imala je važnu ulogu i u promociji potencijala Vojvodine u zemlji i inostranstvu i neki od velikih investitora koji će doći u Vojvodinu u narednih meseci, očekujemo od njih i konačnu potvrdu, došli su zahvaljujući angažmanu Razvojne agencije Vojvodine. Prema tome, opravdali su troškove i novac koji su građani Vojvodine u njih uložili.